Dragi prijatelji sporta, dobar vam dan. Pred vama je 478. izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. U ovo sedmičnom izdanju posjetit ćemo Višegrad, Zenicu i Banja Luku. O čemu se radi, saznaćete ukoliko ostanete sa nama. Dobro nam došli. Srednjoškolski centar Gemita Peyron Banja Luka upisuje redovne učenike u gimnaziju, medicinsku i ekonomsku školu. Od 2012. godine posebnu pažnju posvećujemo mladim aktivnim sportistima, predstavnicima na domaćim i međunarodnim takmičenjima, motivisanim da ostvari svoje sportske snove i steknu adekvatno obrazovanje. Učenjem do diplome, sportom do medalje. Košarkašice u elitnom BH rangu proteklog vikenda odigrale su utakmicu 15. kola. Mi smo bili u Obilićevu gdje smo pratili utakmicu između Feniksa i Banovića. Pogledajte šta smo zabilježili. Prva četvrtina utakmice izgledala je onako kako bi trener Feniksa želio da gleda svoju ekipu tokom cijele utakmice. Solidan šut za 3 poena i sa distance i nekoliko dobrih akcija koje su završene poentiranjem ispod obruča. I odbrambena igra bila je na nivou. Ekipa Feniksa bila je agresivna i dobro je branila svoj koš, tako da je prva četvrtina završena rezultatom 23-12. U nastavku utakmice ekipa Banovića zaigrala je bolje i agresivnije. Nisu gošći uradile ništa maestralno u napadu, ali uspjele su da limitiraju domaće košarkašice koje su veoma teško dolazile u poziciju da neometano šutnu, što im je u mnogome prouzrokovalo i teškoće u odbrani jer ekipa Banovića je veoma dobro trčala i brzo dolazila u poziciju da poentira iz drugog ili čak trećeg pokušaja. Prednost domaćih košarkašica polako se topila da bi u četvrtoj četvrtini ekipa Banovića preuzela kontrolu nad rezultatom i na kraju zasluženo slavila rezultatom 54-60. U domaćem sastavu dvocifrene su bile Danijela Mitrović i Lana Brenjo sa po 12 ubačenih poena i Sanja Radulović sa 10. U ekipi Banovića jedina dvocifrena je bila Ajla Ikanović koja je ubacila 17 poena. U redovima gostujućih sastava zadovoljstvo osvojenim bodovima i učinkom u dosadašnjem toku sezone. Relativno lako smo ušli u utakmicu, po principu lako ćemo kad se pogleda malo tabela i kad se pogleda prva utakmica koja je bila u Banovićima, misle su možda djevojke lako ćemo glava. Međutim, prva četina je bila onako za zaborav, onda smo se krenuli vraćati u drugo i na poluvremenu smo malo dogovorili se da odigramo malo jaču odbranu i da našom prepoznatljivom igrom agresivnošću odbrane prelome utakmicu, što smo na kraju i uspjeli. Primili smo samo 18 poena u drugom poluvremenu, što je rezultiralo da odnesemo pobjedu. Banovići u vrhu, dokle možete? Ne znam, mi smo ispunili svoj cilj plasmanom u play-off, mi smo to već sad uradili 7 kola, 8 prije kraja. Mislim da smo sa ovim mladim timom. Ove djevojke sve imaju 18 godina i ovaj play prvi ima 15 godina. Znači i protivnička ekipa je isto mlada, ne kaže ništa. Mi ćemo, ja se nadam, uspjeti zadržati treće mjesto u pred play-off i to nam je dovoljno za ovu sezonu. Prije svega čestitam protivničkoj ekipi na fair korektnoj igri. Također svojim suigračicama koje su se maksimalno su pridonijele ovoj pobjedi. Zadovoljna sam ovim rezultatom jer loše smo jako otvorili, međutim četvrtina nam je popravila se, ako ništa drugo, bit će bolje i to je to. Trener kaže da ste prilično dobro odigrali drugo poluvrijeme kada je u pitanju odbrambeni dio, jesi li ti zadovoljna? Jesam, naravno, baš smo loše otvorili, ali eto, na povremenu smo se popričali, vidjeli smo stvarno da smo loše otvorili i evo, uglavnom zadovoljni smo krajnjim rezultatom. Pozicija broj 3 Banovića je na tabeli, je li to dovoljno za ovu sezonu? Pa trenutno jeste, vidjet ćemo šta će biti. Mi smo zadovoljni, to je najvažnije, treniramo, radimo. U redovima domaćeg sastava sigurno je da nije moglo biti zadovoljstva zbog poraza, ali treba istaći da ova mlada ekipa sazriva i da je već vidljiv učinak na parketu mladih Lane Brenjo i Anđele Demirović. Treba biti strpljiv i sačekati ih. Evo šta su nam o utakmici rekli iz tabora Feniksa. Zadovoljan sam pristupom svih u timu. Ukoliko nastavimo ovim intenzitetom da radimo, u narednim utakmicama možemo očekivati pobjede protiv ozbiljnih protivnika. Mislim da je na kraju neiskustvo naše presudilo, gdje nismo imali dovoljno hrabrost u napadu u posljednjoj četvrtini da bi finiširali utakmicu u svoj korist. Ono što očekuje Feniks u narednom kolu je ekipa Konjica. Naravno, djevojke idu sa optimizmom na taj put, ali šta generalno možemo očekivati od Feniksa do kraja sezone?
mi ćemo u svakoj utakmici davati sve od sebe i nadam se da će to biti dovoljno za pobjedu u Konjicu. Mislim da smo utakmicu jako dobro otvorili, bile smo tu tri četvrtine, zadnju četvrtinu nismo baš odigrali najbolje i to je pokazao i rezultat na kraju. Od Feniksa očekujemo do kraja šta? Pa naravno borbu i pobjede. Jesi zadovoljna kako se ova ekipa ponaša, odnosno razvija u ovoj sezoni, riječ je o mladoj ekipi? Pa zadovoljna sam, ovu utakmicu stvarno dali sve od sebe i parirali smo dobro ekipi Banovića koja je dosta iskusna ekipa. A naravno idemo sljedeće kolo protiv Konjica i očekujemo pobjedu. Pred vama je i pregled svih rezultata utakmica 15. kola košarkaškog prvenstva za ženske ekipe. Gostujuće ekipe ostvarile su 3 pobjede, dok su domaćini uspjeli da slave samo 2 puta. Na čelu tabele je dvojac play-off i Orlovi, sa bodom manje na trećem mjestu ekipa Banovića, slijede Lavovi, Čelik, Leotar, Feniks i tako dalje. Sa trenerima Feniksa i Banovića porazgovarali smo i o kvalitetu ženske elitne košarkaške lige. Očigledno je da je liga znatno slabija u odnosu na prošlu sezonu i da kvalitet ligaškog takmičenja ne prati sjajne rezultate koje na međunarodnoj sceni ostvaruje ženska reprezentacija BiH. Jasno je da je liga napravila kvalitativni korak unazad u odnosu na prethodne sezone. Jeste što je mogućnost za sve mlade igračice da se razvijaju. Mi imamo mlad tim ove sezone, to su mahom pionirke i kadetkinje, poneka juniorka u timu. 15,5 godina je prosjek starosti i mislim da je to jedan put razvoja naše košarke i da bi svi trebali da pod znacima navoda puste mlade igrače da igraju. Liga je napravila 5 koraka nazad i ne može ni pratiti ni reprezentativne selekcije. Vidite, i korona i financijska malo i uopšte rad nije posložen kako treba u većini klubova, ne kažem za sve naravno. I onda dolazi do problema, nema nove proizvodnje igrača. Ako nema nove proizvodnje igrača, onda ni igrač koji su na terenu ne mogu nešto da urade. Ako nisu dovoljno obučeni, ako ne radi se sa njima svakodnevno na ispravljanju grešaka i tako dalje. Mislim da možda, ako se nešto promijeni u radu, može dugoročno da to što sad svi su timovi zbog financijske i zbog korona situacije podmladili timove. Ali ako se bude radilo, ako se ne bude radilo, neće ništa da donese boljitak. Bez obzira na sve poteškoće, ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve podržava i podržavat će BH ligu za košarkašice i pratit ćemo ono što se dešava. Pozivamo i vas da podržite ekipu iz svog rada i da ih sportskim navijanjem zadržimo u sportu, što je bez dileme najvažnije za ove mlade djevojke i djevojčice. Proteklog vikenda najbolji karatisti Republike Srpske odradili su republičko takmičenje koje je održano u Višegradu u konkurenciji kadeta juniora i mlađih seniora, odnosno seniora do 21. godine. U isto vrijeme, 19. i 20. u Zenici, najbolji karatisti Federacije Bosne i Hercegovine u konkurenciji kadeta juniora, mlađih seniora i seniora svoje takmičenje su, kao što rekoh, odradili u Zenici. Mi krećemo od Višegrada, gdje su članovi karate kluba Energija bili daleko najuspješniji. Osvojili su 57 bodova i uvjerljivo ispred ekipe Nitena iz Gradiške i Sinđelića iz Banja Luke osvojili po 6. put titulu najboljeg kluba Republike Srpske. U tom zaista sjajnom rezultatu čak 13 zlatnih medalja je utkano u ovu pobjedu, u ovu šampionsku titulu i prvo mjesto u generalnom poretku. Recimo da su se zlatnim medaljama za karate klub Energija u pojedinačnoj konkurenciji okitili Ognjen Brkić, Mihajlo Stanić, Luka Pejić, Mihajlo Zrnić, Jovan Koprina, Nikolina Čučak, Paola Kostić, Pavle Dujaković i Dejan Janjić. Recimo da su i u ekipnim borbama u muškoj konkurenciji karatisti Energije u svim kategorijama osvojili prvo mjesto, dok su u ženskoj konkurenciji karatistkinje Energije u konkurenciji juniorki donijele još jedno zlato. Posebno treba izdvojiti nastup Jovana Koprine, člana karate kluba Energija, koji je dobio ukupno 7 mečeva, 4 u pojedinačnoj konkurenciji i 3 meča je dobio u konkurenciji radeći za ekipu Energije. Zaista sjajan uspjeh karate kluba Energija, koji je osvojio dakle prvo mjesto ispred Nitena iz Gradiške, koji je osvojio 38 bodova, Banja Lučki Sinđulić 35,
a kao što vam vidite, piše, Karate klub Energija osvojio čak 57 bodova. Šesta titula najuspješnijeg kluba u Republici Srpskoj u konkurenciji kadeta, juniora i U21 zaista je za sve čestitke trenerima Branku Derajiću i Borisu Popoviću i naravno karatistima Banja Luške Energije. Po povratku iz Višegrada porazgovarali smo sa Brankom Derajićem i evo šta nam je on rekao osvrnuvši se na prvenstvo u Višegradu. Svakako da nam je drago što već šestu godinu zadržavamo ulogu šampionske ekipe i šampionskog kluba na nivou Republike Srpske. Svakako mogu da budem zadovoljan sa onim što smo pokazali, što smo odradili. S tim u vezi mogu da kažem da svaki od naših takmičara je odradio maksimalno dobro svoju kategoriju i zadovoljni smo i konkurencijom koja je iz godine u godinu svakako sve bolja i bolja, što pokazuje da Karate Savez Republike Srpske i klubovi u njemu jačaju iz godine u godinu i svakako da će to biti jedan od razloga da još bolje radimo da bi zadržali tu poziciju koju već duži niz godina držimo. Moram evo da konstatujem da nam je nedostajala Anđela Stojić na ovom takmičenju, to je jedna od onih mladih takmičarki od kojih očekujemo zaista velike rezultate, nadamo se da će ona iz povrede vrlo brzo izaći, ali evo recimo 13 zlatnih medalja je Energija donijela iz Višegrada sa ovog takmičenja, po 6, ako se dobro sjećam, srebrnih i bronzanih, uvjerljivo gotovo duplo više bodova u odnosu na prve pratioce Nitijen iz Gradiške. Ovi zaista klinci, već mladići, djevojke, zaista napreduju, rekao bih, rapidnom brzinom. Svakako da je nedostatak Anđeli Stojić, da kažem sigurno, još jedna zlatna medalja, kako na republičkom, tako vjerovatno i na državnom prvenstvu, jer ona je standardna reprezentativka, ali ono što nas raduje, to je da se ona oporavlja vrlo dobro i da do kraja godine možemo očekivati možda da se vrati u trening i u trenažni proces. Ovi takmičari koje stvaramo, evo kažem, nekih 15 godina u svakom slučaju sada daju svoj maksimum i klub je, vraća se klubu sve ono uloženo kroz rezultate i nadamo se da ćemo uspjeti ovu generaciju da zadržimo dalje. Svakako mogu da kažem i da iznesem to da smo pojačani sa dvojicom izuzetno dobrih takmičara iz Karate kluba Banja Luka, Mihajlo Zrnićem i Lukom Pećem, koji su prešli kod nas i koji od ove godine nastupaju za naš klub, i to su sigurno dve medalje koje puno znači, koje puno obećavaju za budućnost našeg kluba. Isto tako naš klub će u budućem vremenu da radi na tome da stvorimo i neke takmičare koji će raditi kate, tako da bi u potpunosti zaokružili, da kažem, taj epitet šampionskog kluba. Moram da te pitam, kada je organizacija kluba u pitanju, zaista mnogo izazova pred Energijom u svim generacijama, od dječije, kadetske, juniorske do seniorske konkurencije. Kako ćete ovu godinu koja je zaista evo počela sjajnim rezultatima i na seniorskom, ali i na ovom takmičenju sada u Višegradu, a očekuje vas zaista mnogo, mnogo putovanja, takmičenja na međunarodnoj sceni u ovoj 2022. godini? Svakako, kao i do sada, uz pomoć naših roditelja, naših takmičara, uz pomoć institucija grada, institucija Ministarstva sporta i našeg vjernog sponzora Grave osiguranja i još nekih sponzora koji se priključuju, koji su prepoznali naš rad, kao što je Tropic Moj Market, Pošte Srpske, Novomatic. Nadam se da ćemo uspjeti da ispoštujemo sve naše reprezentativce i kao i do sada, da im omogućimo da nastupe na svim velikim takmičenjima, i mislim da ćemo i u tom pogledu menadžerskog, da kažemo, menadžerske podrške našim takmičarima, da ćemo uspjeti i da nam ne bi trebalo da izmakne nastup na svim velikim takmičenjima. Branko Derajić je s razlogom ponosan na uspjeh svojih karateka, a evo prvi među jednakima, Pavle Dujaković, također smo razgovarali sa njim, on je odradio samo dva meča, ali i ta dva meča bila su dovoljna za dvije zlatne medalje, Paju očekuje zaista mnogo velikih izazova u nastavku 2022. A koliko je bilo teško potvrditi svoj kvalitet na ovogodišnjem takmičenju koje je održano u Višegradu, evo čućete od njega.
Ove godine sam radio u većoj kategoriji seniora do 67 kg. Osvojio sam zlatnu medalju kako pojedinačno, tako i ekipno i zadovoljan sam svakako svojim nastupom, kao što su i treneri zadovoljni generalnim plasmanom. Ti si i na seniorskom prvenstvu naravno osvojio zlatnu medalju, evo sada i za mlađe seniore. Reci mi, evo, konkurencija kakva je bila, ono što priželjkujemo na seniorskom takmičenju, stvar najviše se dešava na ovim mlađim takmičenjima, kakva je bila situacija u Višegradu? Pa sigurno vam mogu reći da je moglo to biti puno jače i da sam očekivao da ću imati puno više mečeva, ali eto, nažalost, konkurencija je bila, nije bila uopšte masovna konkurencija. Imao sam po jedan meč pojedinačno i ekipno, ali eto, zato očekujemo na državnom prvenstvu da će to biti mnogo, mnogo masivnije. Jesi li zadovoljan svojom formom? Pa sigurno da jesam, možete još popraviti pred državno prvenstvo, onda pogotovo dizat ćemo pred evropsku, svjetsku i zavisi zašto se kvalifikujemo i šta nas bude očekivalo dalje. Radio si u više kategorije, da li ćeš se ponovo vraćati u minus 60? Vraćam se u minus 60, ovo smo samo napravili malu izmjenu da bi meni olakšali zbog skidanja kila i ostalih napora. Ova godina je počela zaista, rekao bih, uspješno rezultatski sa dva dobra takmičenja na republičkom nivou. Do kraja godine očekujete mnogo velikih izazova. Pa do kraja godine trebam odraditi još, znači, dva državna prvenstva, dva balkanska prvenstva, dva evropska, tu će biti vjerovatno koja liga, mediteransko, bit će sigurno ove godine još jedno svjetsko za seniore do 21. godine, tako da daj Bož da ova godina bude plodna kao i prošla. Toliko o takmičenju u Republici Srpskoj, idemo do Zenice gdje su 19. i 20. februara karatisti Federacije BiH u konkurenciji kadeta, juniora, mlađih seniora i seniora odradili svoje takmičenje. U Zenici najbolji u generalnom poretku bili su karatisti kluba borilačkih sportova Perfekt iz Sarajeva, a Perfekt je na prvom mjestu ispred sarajevske Okinave i tuzlanskog karate kluba Tuzla. Takmičenje je zaista proteklo, kako kažu svi, u sjajnoj konkurenciji, ali da ne bih ja mnogo pričao o svemu tome, evo, izvještaj nam je podnio trener najuspješnije ekipe na federalnom takmičenju. Lijep pozdrav Dado tebi i svim gledaocima koji nas prate pored malih ekrana. Kao što znaš, iza nas je jedan izuzetno velik vikend, dakle, održavamo federalno prvenstvo za kadete, juniore, U21 i seniore u gradu Zenici 19. i 20. februara. Na prvenstvu je uzelo učešće preko 500 takmičara u 633 kategorije i 76 klubova, dakle, što govori o izuzetno velikom broju, dakle, i kvantitetu, a boga mi i kvalitetu onome što smo uspjeli da vidimo. Kao što sam rekao, kada smo kod kvalitete, dakle, zaista smo mogli da uživamo u sjajnim mečevima, što je dobra stvar za bosansko-hercegovački karate. Kategorije su bile izuzetno velike i popunjene, čak neke kategorije, recimo kadetkinje, teška kategorija plus 54 kg, gdje je nastupalo čak nevjerojatnih 60 takmičarki, što govori o zaista jednom jako, jako dobrom i respektabilnom prvenstvu. Kada je riječ o samoj organizaciji, moram da pohvalim organizatora Karate klub Čelik iz Zenice, kao i Karate savez Federacije Bosne i Hercegovine na odličnoj ovoj organizaciji istog. Dakle, sve je proteklo u najboljem redu. Izuzev, moram da napomenem da je ovo takmičenje malo bilo i specifično zbog jednog većeg broja povreda koje su se desile na takmičenju, a to je sigurno razlog samog početka otvaranja sezone, gdje su mnogi takmičari i izgubili taj neki osjećaj za takmičenje, za borbom, pa je uslijed tog nekog, da kažem, vremenskog jaza, stanke takmičenja ovih nekoliko mjeseci do početka sezone, taj rezultat takav i bio. Što se tiče nastupa karate kluba, odnosno kluba borilačkih sportova Perfekt, dakle, moji perfektanaca, mogu biti više nego ponosan i zadovoljan učinjenim. Dakle, mi smo osvojili 13 medalja, 6 zlatnih, 4 srebrne i 3 bronzane, dakle, 10 finala smo imali na ovom prvenstvu, što nas je dovelo do same
titule najuspješnijeg kluba prvenstva. Očekivanja za državno prvenstvo su ovim rezultatima nam sa pravom dala da se potajno nadamo takođe dobrim rezultatima, tako da mi smo nastavili raditi jako vrijedno i vidjet ćemo, ovo nam je takmičenje dalo neke smjernice u kojim pravcima još trebamo da radimo, da djelujemo kako bi korigovali, bili još bolji u tim dijelovima koji su nam bili loši. Sve u svemu, i kao trener svojih perfektanaca sam izuzetno zadovoljan i ovom prilikom te od srca pozdravljam i perfektanci i ja, i želimo ti svako dobro. Čestitke svim karatistima iz Republike Srpske, iz Federacije BiH. Još nije tačno poznat termin održavanja prvenstva Bosne i Hercegovine, gdje će najuspješniji karatisti iz jednog i iz drugog entiteta ukrstiti rukavice i na tatamiju ćemo pokušati da dobijemo ponovo najbolji i najuspješniji. Siguran sam da će samo takmičenje biti visoko kvalitetno, jer zaista Bosna i Hercegovina može da se pohvali izuzetnim majstorima karatea, posebno u konkurencijama kadeta, juniora i mlađih seniora. Prošle godine titulu najuspješnijeg u ovoj konkurenciji odnijela je karate klub Energija. Siguran sam da će Banjalučka Energija i ove godine pokušati da ostvari taj rezultat, ali neće biti ni malo lako, ali ako tako bude, mi ćemo im čestitati, ako ne, čestitat ćemo novim šampionima. Dakle, do novog druženja sa karatistima, siguran sam da će oni naporno da treniraju, a mi ćemo naravno da ispratimo sve ono što se bude dešavalo. Već 9 godina u Banja Luci radi škola rukometa BL. Od ove takmičarske sezone, oni koji pažljivo prate porodični sportski magazin Sport za sve znaju da to više nije škola rukometa, već omladinski rukometni klub BL iz Banja Luke. Oni su novajlije u drugoligaškom takmičenju, u sistemu takmičenja Rukometnog saveza Republike Srpske, igraju drugu ligu, grupu Zapad. Ovu talentovanu generaciju mladih rukometaša predvodi Bojan Unčanin. Sa Bojanom nikad nismo pričali na tu temu, kako je preuzeo dakle tu ulogu da se brine o mladim i talentovanim rukometašima u ovom klubu, pa smo iskoristili evo sad 20-ak dana prije početka drugoligaškog prvenstva da porazgovaramo sa njim, da vidimo kakvo je stanje u klubu i sa kakvim očekivanjima će ući u nastavak takmičenja. Evo, poslušajte prije svega kako se Bojan osjeća na čelu šefa stručnog štaba ovog omladinskog rukometnog kluba BL. Sigurno da je jedan dobar period iza nas, nekih 7 mjeseci rada, meni se čini da je prošlo, i evo možemo, to jest mogli smo mi već i sumirati tu prvi dio te polusezone druge lige, kao što si rekao. Mislim da je prošao u jednom dobrom ritmu i više upoznavanju nas sami sa ligom i mene kao trenera novog sa njima. I tim uzrastom što nisam dugo bio u tako u mlađim selekcijama, uglavnom su to bili seniori, i sam taj period koji je trebao da se prilagodimo jedne na druge, mislim da je adaptacija bila dobra, i evo, i kroz tu omladinsku ligu što igramo, jedan dobar dio, to jest fond utakmica iza nas, i pokušali smo napraviti jedan rezime i napraviti neku daljnu strategiju gdje bi mi trebali zajedno sa tim mladim momcima da idemo u kojem smjeru, i kroz tu drugu ligu da napravimo jednu bazu za dalje, i na kraju sve to što nas čeka na kraju sezone u tim omladinskim selekcijama, to jest na završnicama ovih prvenstva kadetskih i pionirskih, da pokušamo napraviti što bolji rezultat. Rekoh, ti si prvi trener koji je evo u omladinskom rukometnom klubu Banja Luka BL zadužen za ekipu koja igra i to seniorsko takmičenje. To je svakako velika odgovornost, naravno prioritet su ova mlađa takmičenja, ali nema štednje ni na drugoligaškom Zapadu. Pa dobro, mislim, to je možda trenutno
jedan rang više za njih nego što bi možda trebali, ali dobro, ova omladinska liga, mislim da nema dovoljan fond utakmica i jednostavno mi smo odlučili da uđemo, mislim to je seniorsko takmičenje, ali oni su dobro odgovorili, dobro se snalaze, možda je u početku bila malo treba jedan vremenski period adaptacije njima i drugačiji sistem i više se minuta igra i na kraju ima tu igrača koji su stariji 15 godina od njih, ali dobro, oni su to sve u jednom hodu prevazišli i evo, ja se nadam da ćemo u ovoj polusezoni biti još bolji. Bilo je malo straha vidljivo kod igrača kad je počela ta druga liga. Praktično iz utakmice u utakmicu je viđen rapidan rast kako samopouzdanja, tako i kvaliteta i prikazanih partija na parketu, ono što sam mogao da pogledam u sportskoj dvorani Centar. Reci mi, jesi li zadovoljan talentom koji si zatekao? Pa dobro, sigurno talenta ima. Momci su sad u jednim specifičnim godinama, prilaze između kadetskog i juniorskog uzrasta. Mislim da im je sad ovih narednih dvije i pol godine predstoji jedan žestok rad i da jednostavno sad treba najviše uložiti u njih i da bi oni bili spremni za taj neki, ajmo reći, seniorski pogon sa 18-19 godina kroz sve te lige što će ih sljedovati. Sad je trenutno druga liga, možda će nešto za neko vrijeme biti viši rang, nikad se ne zna, tako da mislim da sad možemo biti zadovoljni sa trenutnim stanjem i kvalitetom koji ti momci posjeduju. Rekoh, prioritet su mlađa takmičenja, ali evo, za nekih 15 dana nešto malo više počinje i ta sezona, druga sezona druge lige Zapad, druge lige Republike Srpske, grupa Zapad. Ima li možda malo onako iščekivanja, želje da se vidi koliko su momci napredovali, a to ćemo vidjeti najbolje, čini mi se, kroz utakmice? Pa ja vjerujem da kod njih sigurno želja postoji. Evo, imali smo sreće da smo protekla dva vikenda išli na dva jaka turnira. Jeste njihov uzrasno godište. Nismo iskreno odigrali ni jednu utakmicu pripremu sa našim protivnicima iz druge lige, ali dobro, mislim, imali smo jak turnir sad u nedjelju u Dubici, gdje je bila Dubica i Rukometni klub Zagreb, gdje smo odigrali dvije kvalitetne utakmice i sigurno da nam je to neki pokazatelj kuda bi trebali, to jest dalje ići. Stvarno su bile kvalitetne utakmice i kažem, evo, sad u nedjelju starta omladinska liga i pokušat ćemo tu uhvatiti još, što se kaže, onaj finish forme za drugu ligu, da startamo što bolje od početka. Oni koji prate rukomet znaju da si radio u nekoliko klubova Premijer lige Bosne i Hercegovine, naravno seniorski pogon, radio i kao selektor u selekcijama Bosne i Hercegovine. Jesi li zadovoljan svojim statusom i ambijentom u kojoj evo kao trener živiš i radiš? Pa dobro, jeste, ovo je, kao što smo i pričali, ljetos, to je jedna bila novina za mene, mlađe kategorije, adaptacija, sve, ali kažem, i to je jedan segment trenerski, ne treba uopšte gledati neke stvari da su lošije ili bolje, nego jednostavno kad ste u rukome treba dati sve od sebe, dati tim momcima najbolje što se može u tom trenutku i na kraju jednom će on postati senior. Možda ćemo nekad biti zajedno i u seniorskom pogonu. Sigurno da ima još u meni želje da radim na jednom visokom nivou, sad je takva situacija i kad dođe vrijeme to će, ja vjerujem, desiti, a kažem, i ti momci i to godište uopšte što sam ja sad upoznao, ima jako kvalitetnih momaka što u Republici Srpskoj, tako i Bosni i Hercegovini i sigurno vjerujem da ćemo se nekad sresti, kao što sam rekao, i u seniorskom rangu. Ovo je, da tako kažemo, vrlo odgovorna pozicija za Bojana Unčanina, koji ima zaista veliki zadatak da ove mlade rukometaše dovede do toga da postanu baš ono pravi seniori sa visokim dometima. Borbe u drugom dijelu drugoligaškog Zapada počinju 12. marta. Nadam se da ćemo biti na licu mjesta i ispratiti sva ona dešavanja sa posebnim osvrtom na ono što se dešava u omladinskom rukometnom klubu BL iz Banja Luke. Naravno, bit će tu dosta kvalitetnih utakmica i moram vam reći da se i ja
tek ove godine upoznajem sa kvalitetom rukometa u drugoj ligi Republike Srpske i mogu vam reći da zaista ima kvalitetnih, mladih i talentovanih rukometaša. Svima im želimo da se u tekućoj takmičarskoj sezoni usavršavaju što je više moguće, igraju što je moguće bolji rukomet i da ih zaobiđu povrede. Neka pobjedi naravno najbolji. Toliko u ovom 478. izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Za 7 dana tu smo sa nekim novim pričama, nadam se i nekim novim sportskim drugarima, a vi do tada bavite se sportom, podržavajte sportiste u svome gradu i naravno vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. Do gledanja.